Savetodavac Poljoprivredne stručne službe Pirot Srđan Vidanović kaže da je na području Pirotskog okruga malo razvijenih ozimih useva sa 3 do 4 lista. Dodaje da trenutni vremenski uslovi i promjene temperature ne pogoduju stanju useva. Dalje je suša jako izražena, odnosno sad trenutno je negdje sišova važnost iz tih padavina tokom novembra, decembra, januara. Evo sad imamo informaciju da je noćas palo svega 4 do 5 litra po metru kvadratnom kiše. Ona kiše prethodne nedelje je isto toliko 4-5 litra, desetak litara na dugotrajnu sušu, to su male padavine. Tako ni ovi usevi koji su ušli na neki način spremni u zimu sa 2 do 3, 4 lista, nisu mogli da razviju dobro korenov sistem jer je negdje do 30 cm gore-dole samo taj svoj oranični vlažan, a dole ispod je tampon zona potpuno suvog zemljišta. Najbitnije je napraviti dobar plan prolećnog prihranjivanja. Da bi se uspješno obavio proces prihranjivanja, neophodno je pratiti razvoj situacije na terenu i vremenske uslove. Prolećno prihranjivanje nije vezano direktno za rok, da kažemo taj datum, jer i u ovom slučaju je pšenica slabije razvijena. Samo nema ni 10% dobro razvijenih useva koji bi mogli sada da se prihrane recimo urejom kao najkoncentrovanijim đubrivom, jer to je neka praksa poljoprivrednika da oni već u ovom periodu, početak februara do prve polovine februara, rasturaju ureju na žitnim poljima zbog toga što je ona koncentrovana đubrivo, ovako se rastvara, a i trebaju mu 15 do 20 dana od dana rastvaranja dok krene da deluje i onda pšenica tamo uđe u fazu punog bokorenja kada đubrivo bude dostupno korenu i počinje mu dejstvo, jer tu amonijačni oblik azota malo kasnije deluje. Poljoprivrednim proizvođačima savjetuje da budu strpljivi kako bi pšenica napravila 3 do 4 lista i ušla u fazu bokorenja. Tada će efekat prihranjivanja biti potpun, a pšenica spremna za prihranu mineralnim đubrivom. Za prihranu preporučuje kan 27% i amonijum nitrat 34%, ali kad vremenski uslovi to dozvole.